Javnim komunalnim preduzećem, vodovodu i kanalizaciju u Požarevcu, ove godine se nalazi dosta radnih obaveza. Upravo zbog toga od danas je vozni park ovog javnog preduzeća bogatiji za dva nova specijalna kamiona marke Iveco i jedno višenamensko sredstvo iz domena građevinske mehanizacije, što će i tekako dobro doći za svakodnevno obavljanje predstojećih poslova na zameni azbestnih cementnih cevovoda, te obavljanju brojnih infrastrukturnih i drugih poslova iz domena ovog javnog preduzeća. Danas je u prisustvu novinara, požarevačkih redakcija, menadžmenta vodovoda i kanalizacije, te gradonačelnika Požarevca gospodina Miomira Ilića, direktor javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije gospodin Saša Valjarević, predstavio novi deo voznog parka ovog kolektiva. Nalazimo se u našoj radnoj jedinici broj 3 u Požarevcu, gde smo u okviru naših investicionih ulaganja, znači sopstvenih sredstava, 38 miliona za ovu poslovnu 2015. godinu izdvojili za opremanje našeg voznog parka, da bi imali dovoljan broj osnovnih sredstava sa kojima bih odgovorili svim ovim investicionim zadacima koje smo ugovorili za 2015. Prošla godina, 2014. bila je veoma uspešna za naše javno preduzeće, tako da smo realizovali investicije od preko 100 miliona dinara i na osnovu toga stekli su se uslovi da možemo da izvršimo nabavku postojećih vozila i mašina. Ovom prilikom bi se zahvalio gradonačelniku Miomiru Iliću, što je zajedno sa svojim saradnicima prepoznao koji su to prioriteti i potrebe javnog preduzeća vodovoda i kanalizacija u smislu širenja vodovodne mreže i sanaciju dotrajale postojeće mreže koja datira iz dalekih 60. godina. Tako da i u ovoj poslovnoj godini, kao i u prošloj, imamo velike investicije. A sada bih napomenuo samo da smo kupivši dva nova vozila Kipera i Iveco, izdvojili 20 miliona, da smo 10 miliona izdvojili za novu mašinu New Holland sa svim priključnim mašinama, tako da će na gradilištu i u Požarevcu i u Kostolcu sva ova nova vozila, čim se budu registrovala, pošto su juče pristigla, i još jedan treći kamion koji treba da stigne, a to je poluteretno vozilo koje će imati jedan deo za prevoz radnika, a drugi za prevoz tereta, za manje znači terete, tako da će on biti treće vozilo novo u voznom parku javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije. Zatim je govorio i prvi čovek grada Požarevca, gospodin Miomir Ilić. Gradonačelniku je funkcija i obaveznost i odgovornost da sprovodi odluke koje su donete na Skupštini uprilikom usvajanja budžeta i rebalansa budžeta grada Požarevca za 2015. godinu. I u tom smislu i realizaciju projekata koji su investicione vrednosti znatno veće nego mnogi drugi gradovi. Ovo je početak, znači ovde se nalazimo u javnom komunalnom preduzeću vodovoda i kanalizacija, sutra zvanično obeležavamo početak radova koje je dobilo za u ovom periodu ovo javno preduzeće, znači u rekonstrukciji vodovodne mreže u ulici Kneza Miloša u Požarevcu, Kosta Brašić u Požarevcu, Karađorđe ulicu u Kostolcu i puštanje crpne stanice u Kostolcu. Nismo mnogo uložili ranijih godina u opremanju javnih preduzeća koji je osnivač grad Požarevac, tako je ovo je primer o samo jednog dela koji je vodovod obezbedio, znači delom iz svojih sredstava, delo iz ostatka, znači dobiti koje se ostvaruje putem investicija ili radova redovnog održavanja. Smatram da i druga javna preduzeća u komunalnoj delatnosti, to publikacija i komunalne službe, takođe su dobro završili poslovnu godinu i mi ćemo ovim činom da počnemo realizaciju radova investicione vrednosti. Zašto počinjemo tako kasno? Pa ono što sam i napomenuo, neko kritikuje tu moju izjavu, ali je proces javnih nabavki takav, mora da se poštuje procedura, ali je sada taj početak koji će otpočeti jedna velika investiciona aktivnost u narednim mesecima i nadam se da uz dobro vreme i dobro angažovanje svih naših javnih preduzeća, kao i oni koji dobiju veće investicije sa strane, da realizujemo budžet u investicionom smislu onako kako je on i planirano.